Ruski predsjednik Vladimir Putin predložio je Državnoj dumi Mihajla Mišustina kao kandidata za premijera Ruske federacije, saopštio je predsjedavajući dume Vjačeslav Lodin na svom Telegram kanalu. Odmah nakon inauguracije, ruski lider Vladimir Putin, vlada Rusije na čelu sa Mihajlom Mišustinom podnijela je ostavku pred novoizabranim predsjednikom. Vlada će o kandidatu za premijera odlučivati na planiranoj sednici 10. maja. Volodin je objasnio da će na sednici čiji se početak očekuje oko 14 časova po moskovskom vremenu, 13 časova po srednjeevropskom vremenu, Mišustin najprije izložiti svoj ekspoze, nakon čega će uslediti pitanja poslanika i govori predstavnika političkih partija, a zatim će se održati glasanje povodom kandidature za predsjednika vlade.